Ovo su vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 1. jul 2021. godine. U ranim jutarnjim časovima u naselju Banovci Dunav iza supermarketa Dis u blizini sportskih terena izbio je požar koji je obuhvatio dve barake. Kako radio i televizija Stara Pazova saznaje, požar je primetio stariji bračni par koji je živeo u prednjem delu ovog starog objekta. Povremeno je u barakama živeo još jedan muškarac, saznajemo od stanara drugih baraka. Na sreću, povređenih nije bilo. Sve jedinice vatrogasne službe Stara Pazova izašle su na teren i lokalizovale požar. U akciju gašenja požara uključili su se i zaposleni iz obližnjeg objekta. Daljom istragom nadležnih biće utvrđen uzrok izbijanja požara. Građani Novih Banovaca su na društvenim mrežama već pokrenuli inicijativu da se pomogne supružnicima koji su u današnjem požaru ostali bez krova nad glavom. Prelazimo na vesti iz zemlje. Ministarstvo zdravlja saopštilo je da je delta varijanta koronavirusa otkrivena u Srbiji kod dva državljanina naše zemlje koji su se nedavno vratili iz inostranstva. Oba pacijenta su mlađe osobe i nisu vakcinisani. Trenutno su u stabilnom opštem stanju. Sekvenciranje je urađeno u specijalističkom veterinarskom institutu u Kraljevu, saopštilo je ministarstvo. Delta varijanta koronavirusa je prvo otkrivena u Indiji i smatra se 50 do 60% zaraznija od dominantnog soja. Epidemiolog Predrag Kon je rekao nedavno za RTS da vakcine štite od novih sojeva koronavirusa. A u posljednja 24 sata u Srbiji nema preminulih od koronavirusa. Evidentiran je 81 novi slučaj zaraze od 8.000 testiranih uzoraka. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i direktor kompanije Eagle Hills Muhamed Alabar simbolično su izlili beton na kuli Beograda, čime je zvanično obeležen završetak radova na konstrukciji te građevine. Vučić i Alabar su na vrhu kule bacili nekoliko lopata betona, kao i ministar financija Siniša Mali. Kula Beograd visoka je 168 metara i kao takva najviša je zgrada u našoj zemlji i ovom delu Evrope. Vlada Srbije odobrila je na današnjoj sednici sredstva u vrednosti od 150 miliona dinara za dodatnih 30.000 turističkih vaučera za odmor u Srbiji, a ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić kaže da će ta odluka značajno doprineti povećanju turističkog prometa, a time i ekonomskog rasta. Matić navodi da je veliko interesovanje građana za turističke vaučere i podsjeća da je ove godine nakon prvobitno planiranih 100.000 vaučera u ukupnoj vrednosti od 500 miliona dinara rebalansom budžeta odobreno još 100 miliona za 20.000 vaučera, stoji u saopštenju. Lepa vest za sve one koji putuju. Roaming između Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Severne Makedonije i Albanije od danas je ukinut. Potrošnja minuta, poruka i gigabajta od danas se u celoj zoni Zapadnog Balkana obračunava isto kao u nacionalnom saobraćaju. Od danas su cene telefoniranja u roamingu sa Grčkom za građane Srbije niže od 50 do 90%, što je zasluga naših operatera, izjavila je ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić. Danas je počela 10. kupališna sezona na kompleksu pazovačkih bazena. Već u 10 sati posetioci, uglavnom oni mlađi, nestrpljivo su čekali da se prvi put okupaju na lokalnom bazenu. Pazovački bazeni su proteklih meseci bili punkt za vakcinaciju u borbi protiv korone, stoga se malo kasnije sa početkom sezone, kažu nadležni. Bezbednost kupača, kvalitet vode i uređenost kupališta ostaju prioritet i u ovoj sezoni, ističe za RTV Stara Pazova Željko Mirković, upravnik kompleksa Pazovački bazeni. Cene dnevnih kao i sezonskih karata ostale su nepromenjene. Kompleks bazena između Stare i Nove Pazove, koji može da ugosti preko 1000 posetilaca, radiće svakodnevno od 10 do 19 časova.
Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova osnovan je na današnji dan 1982. godine i ulazi u godinu jubileja kada će narednog leta obeležiti 4 decenije rada i postojanja. Današnji rođendan proslavljaju radno, dok će naredna cela godina biti u znaku značajnog jubileja. U pitanju je ustanova socijalne zaštite koja odlučuje o ostvarivanju prava korisnika utvrđenih Zakonom o socijalnoj zaštiti i korišćenju usluga socijalne zaštite. Između ostalog, u Centru za socijalni rad građani ostvaruju prava na različite vrste materijalne podrške koje imaju za cilj da obezbede egzistencijalni minimum i podršku socijalnoj uključenosti korisnika. Rada Žugić, direktorka ustanove, se na ovaj dan zahvaljuje svima sa kojima centar u okviru svoje misije sarađuje, školama na teritoriji naše opštine, domom zdravlja, policijem, tužilaštvom, pravosudnim i drugim državnim organima, organima autonomne pokrajine Vojvodine, odnosno organima lokalne samouprave, udruženjima, medijima i drugim pravnim i fizičkim licima. U petak promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i u većem delu suvo. Vetar slab i umeren, severozapadni. Temperatura jutarnja oko 16, a najviša dnevna do 27 stepeni. I to je posljednja informacija u ovim vestima. Vama hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.